U ime organizatora Saveza pronalazača Vojvodine, ja pozdravljam sve prisutne na konferenciji za štampu i zahvaljujem što ste došli da podržite ovu manifestaciju koja traje već 28 godina. Zahvaljujem se svim pokroviteljima, organizacijama i institucijama koje pomažu Tesla Fest. Posebno se zahvaljujem generalnom pokrovitelju kompanije NIS AD Novi Sad, koji je podržao ove godine projekat Tesla Fest u okviru javnog konkursa Zajednici zajedno, koji se realizuje u 11 opština u Srbiji u oblasti sporta, kulture, ekologije, nauke i humanitarnih delatnosti. Zahvaljujem se organizaciji Ujedinjenih nacija WIPO, to je Svetskoj organizaciji za intelektualnu svojinu, koja podržava Tesla Fest i Međunarodnu konferenciju o inovacijama i dodeljuje visoka priznanja najuspešnijim inovatorima i mladim talentima na našoj manifestaciji. Na ovogodišnjem Tesla Festu učestvovaće i visoki funkcioner WIPO-a, gospođa Biserka Strel, rukovodilac Odeljenja za centralno-evropske, baltičke i mediteranske zemlje, Odeljenje za tranziciju i zemlju razvoju. Ovogodišnji Tesla Fest, i pored toga što se održava u vreme promjena ekonomskih i socijalnih teškoća, svojim bogatim i raznovrsnim sadržajem pokazuje energiju i spremnost pronalazača da doprinesu bržem ekonomskom i tehnološkom napretku. Mobilisanje svih inovativnih potencijala neposredno ima za posljedicu rast zaposlenosti, rast izvoza, konkurentnost na stranom tržištu, uvećanje inovacionog kapitala na bazi domaće pameti i ubrzan ukupan ekonomski rast. Iako smo zemlja po broju prijavljenih, zaštićenih i realizovanih patenata među posljednjima u Evropi, mnogi pozitivni primjeri govore da Srbija ima značajne inovativne potencijale. Mnogi pronalazači na bazi svojih inovacija zasnovali su male porodične firme, mala i srednja preduzeća. Pomenut ću neke od njih. Milan Dević, pronalazač i firma Simprolit iz Beograda. Razvojno-proizvodni centar Pešović, poznat po proizvodima Nautilus. Cini Čačak, Pljakić, Žuta Osa, Borisa Milekić iz Beograda, braća Grabarević iz Subotice, Branislav Panić iz Novog Sada sa brašnom od pogače semena hladno ceđenog ulja Bundeve, Futurski kupus, Fruškogorska vina, Homoljski med, proizvode od voća, povrća, Petrovački kulen, Karlovački bermet i drugi. Mnogi od ovih proizvoda su zasnovani na domaćoj pameti, tehnologiji, tradiciji i prisutnosti na stranom tržištu. Na Tesla Festu ove godine učestvuje preko 150 izlagača sa blizu 500 inovacija, pronalazaka, novih proizvoda, tehnologija i radova mladih talenata iz raznih oblasti i delatnosti iz Srbije, Rusije, Mađarske, Republike Srpske, Hrvatske i drugih zemalja. Posebna pažnja na ovogodišnjem Tesla Festu posvećena je obnovljivim izvorima energije, energetske efikasnosti, zaštite životne sredine i zdravlja i bezbednosti ljudi i imovine. Veoma značajno učešće je mladih talenata iz zemlje i inostranstva koji se takmiče u raznim oblastima tehničkog stvaralaštva. Iz Ruske federacije ove godine imamo brojniju delegaciju naučnika, istraživača i pronalazača i mladih talenata sa preko 20 projekata inovacija. Inače, sa ruskim pronalazačima imamo kontinuiranu saradnju više od 20 godina. Tesla Fest se otvara 12. oktobra, kao i svake godine, ove godine u 18 časova, i to na Spensu. Dodela nagrada i priznanja će se obaviti 15. oktobra u 15 časova, a moram istaći da ove godine Tesla Fest je obogaćen sa još tri nove izložbe, a to je izložba Muzeja Nikole Tesle pod nazivom Teslin čudesni svet elektriciteta, izložba u Pupinu s obzirom na 160. godišnicu Pupinovog rođenja i imamo također podršku od umetnika, slikara i sve to čini dodatno bogatstvo Tesla Festa. Sem toga održava se dva naučna stručna skupa, Međunarodna konferencija o inovacijama pod pokroviteljstvom WIPO-a, Svetske organizacije za intelektualnu svojinu, se održava 13. oktobra u ponedeljak,
a okrugli sto o žigovima se održava u utorak 14. oktobra. Konferencija se održava u svečanom, konferencija se održava u amfiteatru, a okrugli sto u svečanom salonu Spensa. I na kraju, još jednom da istaknem da mnogi pronalasci koji će se naći na ovom Tesla Festu mogu biti praktično primenjeni i doneti velike uštede i veliku ekonomsku korist, a to nam je danas preko potrebno. Nadamo se da će se u zemlji stvoriti bolji uslovi i milje, da se snažnije stimuliše domaća pamet i ubrza primjena inovacija i pronalazaka. Na Tesla Festu će se dodeliti 15. oktobra i nagrade i priznanja za najuspešnije inovatore. Dodelit će se Vajpova nagrada za najuspešniji pronalazak, nagrada za najuspešniju ženu pronalazača i za najuspešnijeg mladog talenta. Međunarodni žiri će najuspešnijim inovatorima dodeliti zlatne, srebrene i bronzane medalje sa likom Nikole Tesle. Takođe bih pozvao sve Novosađane i oni koji nisu iz Novog Sada da dođu na Tesla Fest, da vide šta se dešava tu i da prisustuju ovim događajima. Velik broj škola se interesuje za sadržinu i program aktivnosti na Tesla Fest, kojima sam poslao program. Međunarodna naša manifestacija je otvorena od 9 ujutru do 19 uveče, tako da izvolite doći i družite se s pronalazačima i mladim talentima.